Želimo vam dobroveče. Vrijeme je za drugi dnevnik. Najprije najava sadržaja. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine prijedlozima novih zakona, izmjenama i dopunama postojećih te podzakonskih akata traži rasterećenje privrede i poboljšanje poslovnog ambijenta. Milionski iznosi u budžetu Tuzlanskog kantona od vodnih naknada biće utrošeni za unapređenje vodosnabdijevanja, uređenje riječnih korita i dovršetak sanacije brane hidroakumulacije Modrac. Uskoro pregovori vlade Tuzlanskog kantona i zaposlenih u zdravstvu o novom kolektivnom ugovoru. Udruženje Eurorom Tuzla u naredne dvije godine pružit će podršku obrazovanju 85 učenika romske nacionalne manjine. Predstavljanjem romana koji su u izboru za nagradu Meša Selimović počeli 19. književni susreti Cum grano salis. Sutra malo umjereno oblačno i sunčano vrijeme, u istočnim područjima moguća kiša. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine će raditi na značajnom povećanju minimalne plate, ali proporcionalno smanjenju opterećenja. Zaključeno je na konferenciji naziva Inicijativa 20 plus 5 plus 6, stanje i perspektive ekonomskog razvoja koja je održana danas u Mostaru. Konferenciji je prisustvovalo više od 200 poslodavaca iz cijele Bosne i Hercegovine, zatim predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti, predstavnici akademske zajednice, sindikata i međunarodnih organizacija. Federalna ministrica financija Jelka Milićević kazala je kako je nerealan prijedlog udruženja poslodavaca da se stopa doprinosa smanji na 26,5%. Učesnici konferencije su se saglasili da se što prije nastavi intenzivna komunikacija sa vladom federacije u cilju osiguranja prohodnosti zakonskih prijedloga koje je predložilo udruženje poslodavaca. Ja bih rekla da je to utopija, u našim uvjetima to je utopija i za zemlje Europske unije. Znači, doprinosi su isključivi prihod tri izvanproračunska fonda i te izvanproračunske fondovi imaju svoje korisnike i ti korisnici ni po kakvom osnovu ne mogu biti ugrožen. Minimalna stopa koja je simulirana u Ministarstvu financija u ovom trenutku je 33,5%. Bit će dobro ako to ekonomski rast bude dozvoljavao upošljavanje većih kapaciteta i broja ljudi. To znači da postoji prostor za smanjenje, ali nikad neće ono biti toliko koliko je ta neka cilj, krajnji cilj udruženja poslodavaca. Ja mogu shvatiti ministru financija, dakle, da ona ima jedan konzervativan i čvrst stav po pitanju prihoda. Međutim, ono što, ako ste pratili pomno i onaj dio koji sam ja prezentirao, a posebno ono što je premijer prezentirao, dakle, ove cifre, da zaista postoje značajno povećanje prihoda po svim nivoima i zaista. Dakle, vlada je to u proteklom periodu iskoristila zaista u sanaciju penzionog fonda, u boračke probleme i mi cijenimo da je zaista sad konačno vrijeme da privreda dobije neke benefite od tog rasta, odnosno od tih sredstava koja u najvećim dijelom uplaćuje. I ja mislim, ako govorimo o apsolutnim iznosima, dakle, ja ovdje zaista ne vidim problem da se u nekoliko godina, naravno, naš zahtjev nije da mi dođemo prvog na 26,5%, ali ono što smo vidjeli u slučaju rasta ovako kakav je do sad bio, mislim da ne bi trebao biti zaista velik problem. Rasterećenje rada, da, ali ne pod cijenu socijalnih, ali ugrožavanja socijalnih, znači grupa, odnosno socijalnih fondova koji smo tek stabilizirali. Kompromis smo već dogovorili da se nađemo mi, jel, Ministarstvo financija, ured premijera i poslodavci, da vidimo šta je to što može stati u tu definiciju, znači da se ne ugrožavaju, znači, fondovi. Ove godine u kantonalnom budžetu na raspolaganju je 7,3 miliona maraka prikupljenih od vodnih naknada. To uz 3,2 miliona prenesena iz prošle godine predstavlja značajan iznos za različite namjene, od unapređenja vodosnabdijevanja do uređenja riječnih korita i dovršetka sanacije brane hidroakumulacije Modrac. Očekuje se da najkasnije za 2 sedmice program raspodjele novca podrži i vlada Tuzlanskog kantona.
Uskoro će prema riječima resornog kantonalnog ministra biti utvrđeni kriteriji za raspodjelu sredstava od vodnih naknada gradovima i općinama u Tuzlanskom kantonu, kojima će nakon usvajanja tih kriterija na vladi Tuzlanskog kantona biti upućen poziv za dostavu projekata resornom ministarstvu. U kantonalnom budžetu za ove namjene ove godine raspolažu sa 7,3 miliona konvertibilnih maraka uz 3,2 miliona prenesena iz prošle godine. Namjena sredstava je različita. Konkretno, evo kada govorimo o Tuzli, za sanaciju porta rijeke Jali izvojit ćemo 1 milion konvertibilnih maraka ove godine, tako za neke druge projekte koje do sad nismo podržavali, konkretno za Gradačac, planiramo 400.000 za otplatu kredita EBRD-u za južni tok vodovod Domažića i za neke druge projekte, tako da, da ćemo prioritete imati, znači vodosnabdijevanje, rješavanje kanalizacije, pa tek regulacija nekih rijeka korita. Dio sredstava bit će usmjeren za sanaciju brane hidroakumulacije Modrac. Ostalo još da uradimo zadnju fazu, četvrtu fazu, za koju je potrebno oko 1.800.000 konvertibilnih maraka. Ovim programom će predvidjeti dio sredstava za sanaciju brane. Težit ćemo da dio sredstava obezbijedimo od agencije Sliv rijeke Save, tako da bi konačno završili tu priču oko jezera. Nakon utvrđivanja kriterija raspodjele i dostavljanja projekata od gradova i općina kantonalnom ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, očekuje se da najkasnije za 2 sedmice program raspodjele sredstava od vodnih naknada usvoji i vlada Tuzlanskog kantona. U Tuzlanskom kantonu nema kolektivnog ugovora sa zaposlenima u zdravstvu. Ranije je istekao u junu, podsjećaju iz sindikata. Čekalo se formiranje nove vlade, navode predstavnici sindikata koji traže povećanje satnice za 10%. O tome će se razgovarati tokom pregovora koji slijede. Početkom juna istekao je raniji kolektivni ugovor kojeg su zaposleni u zdravstvu imali i potpisanog sa vladom Tuzlanskog kantona. S obzirom na činjenicu da 30 dana prije njegovog isteka, nezavisni sindikat zaposlenih u zdravstvu nije podnio zahtjev za početak pregovora. Aktivirana je zaštitna klauzula putem koje je ovaj ugovor produžen na dodatnih 90 dana, a što je isteklo početkom septembra, napominju u Ministarstvu zdravstva Tuzlanskog kantona. 29.7. 2019. godine na ured premijera i na adresu Ministarstva zdravstva došao je zahtjev predstavnika nezavisnog strukovnog sindikata radnika uposlenih u zdravstvu Tuzlanskog kantona da se održi sastanak na kojem bi se odredili ali pregovarački timovi, krenuli se dalje u pregovore, a da se pritome ovaj tada važeći kolektivni ugovor produži dodatno za 4 mjeseca, odnosno 120 dana u toku koji bi se obavili pregovori i dalje bi se raspravilo i o povećanju satnice sa, kako su oni tražili, 2,41 na 2,65 konvertibilnih maraka. Nije bila formirana vlada, da vlada koja je bila u tom trenutku je bila praktično u nekom mandatu koji nije dozvoljavao takve stvari, takve krupne stvari da se rješavaju, jer Zavod zdravstvenog osiguranja posle budžeta Tuzlanskog kantona ima najveća sredstva u okviru raspolaganja tim sredstvima, znači ima najveća sredstva, tako da mi nismo želili da dovedemo u poziciju vladu koja će biti formirana, da ona mora ispunjavati neke zahtjeve koje bi bivša vlada potpisala. Kao jedino moguće zakonsko ispravno rješenje došlo se do toga da se predstavnicima sindikata predloži tekst istovjetnog kolektivnog ugovora koji bi imao važenje, odnosno vrijednost, narednih 3 mjeseca, odnosno 90 dana, u toku kojih bi se pristupilo formiranju pregovaračkih timova i dalje pregovorima i o satnici i o svemu ostalom što kolektivni ugovor već sadrži. I kao takav, ugovor je ponuđen predstavnicima sindikata na razmatranje. Naši zahtjevi nisu preveliki. Oni se tiču toga da se na jedan određeni način poveća standard uposlenih sa otprilike 10%. Ako znamo da je budžet Zavoda za zdravstveno osiguranje svake godine, u prethodnih 10 godina, povećavao se više od 10%, znači da su naši zahtjevi u realnim okvirima. Za samostalni sindikat doktora medicine i stomatologije ostaje problem reprezentativnosti. Mi pokušavamo u zakonu naći mogućnost da se to do kraja definiše i zbog toga je taj prijedlog išao čak i na federalni parlament, gdje je kolega Zlatko Ercegović, koji je trenutno član federalnog parlamenta, pokušao da ovaj problem aktualizira, znači da se u zakonu definiše status strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije čiji je položaj i u zdravstvu i u zakonski regulisan posebnim zakonom o liječništvu.
S obzirom na budžetske mogućnosti, o zahtjevu nezavisnog sindikata da se satnica sa 2,41 poveća na 2,65 maraka, nije se moglo odgovoriti u ovom trenutku. O tome će se odlučiti u nastavku, budući da će vlada formirati tim koji će sa sindikatom početi pregovore o novom kolektivnom ugovoru. Ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Matthew Field susreo se danas sa ministricom obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Fahretom Brašnić. U fokusu razgovora bio je program naziva Škole za 21. vijek koji će se provoditi u svim osnovnim školama na području kantona. Cilj je da učenici u dobi od 10 do 15 godina ovladaju vještinama kritičkog razmišljanja i rješavanja problema. Škola za 21. vijek je ambiciozni trogodišnji obrazovni program vrijedan 10 miliona funti koji je osmislila i provodi organizacija British Council, a finansira vlada Ujedinjenog kraljevstva. Cilj ovog programa, koji se realizuje u partnerstvu sa nadležnim obrazovnim institucijama zemalja učesnica, je da milion učenika od dobi od 10 do 15 godina ovlada vještinama kritičkog razmišljanja i rješavanja problema. Pored ovladavanja vještinama kritičkog razmišljanja i rješavanja problema, djeca će usvojiti praktične vještine programiranja i imati priliku za usavršavanje svojih vještina kroz programiranje fizičkih uređaja. O provedbi ovog programa na području Tuzlanskog kantona razgovaralo se prilikom susreta britanskog ambasadora Matthewa Fielda i ministrice obrazovanja i nauke Fahrete Brašnić. Naš projekat koji se zove Škole za 21. vijek, putem koga će u sve osnovne škole u Tuzli, u Tuzlanskom kantoru, u stvari biti uveden taj program koji će se fokusira na kodiranje, kritičko razmišljanje i rješavanje problema. I upravo rad putem tog projekta je u skladu sa prioritetima rada ovoga ministarstva koje nam je ministrica i sama iznijela. Mi dakle ulazimo skupa sa British Councilom koji je u stvari podržan od vlade Velike Britanije u jedan projekat pod nazvom Škole za 21. vijek. Veliki će utjecaj imati ovaj projekat na sve naše učenike, nastavnike, a bogami i direktore osnovnih škola. Zašto kažem osnovnih škola? Zato što se radi o uzrastu djece od 10 do 15 godina, dakle da trebaju da prisustvuju jednom ovakvom programu. Dakle, radi se o razvijanju kritičkog mišljenja te rješavanju problema i kodiranju. Program Škole za 21. vijek nudi stalno mentorstvo kao i vrijedne resurse za jačanje sposobnosti direktora škola, nastavnika i kreatora javne politike. Tokom boravka u Tuzli, britanski ambasador Matthew Field podsjetio je Visoku školu računarstva i poslovnih komunikacija Empirika. Tom prilikom upoznao se sa metodologijom i ciljevima edukacije djece u STEM oblastima na prvoj BH STEM akademiji. Polaznici akademije su ambasadora Fielda upoznali sa projektima iz robotike, programiranja, elektronike i dizajna, a koje su sami kreirali. Polaznici STEM akademije predstavili su projekte koji su rezultat njihovih ideja, rada, vlastita kreacija, na koje bi im mogli pozavidjeti znatno stariji i formalno obrazovaniji. Robotika, programiranje, elektronika, dizajn, oblasti budućnosti i projekti razvijeni u okviru prve BH STEM akademije. Ono što je naša zadaća svih edukatora i u formalnim i neformalnim procesima obrazovanja je da djecu pripremimo da budu spremna da odgovore zahtjevima tržišta u godinama kada će oni početi da traže zaposlenja. Zaista mi je drago što sam danas u Tuzli i što imam priliku posjetiti STEM akademiju i upoznati fantastične mlade osobe, djecu s kojima sam se upravo družio, koji su izuzetno kreativni i koji su evidentno već stručnjaci u svome polju. U jednom trenutku primijetili tu promjenu tog mindseta. Djeca više nisu bili konzumeri, oni su bili kreatori. Njima su padale ideje na pamet, kreativne i izvan opsega koji smo ih mi podučavali. Znači, potpuno smo im preorijentisali fokus iz konzumentskog u odnosu na tehnologiju do tog kreatorskog, da smo zaista oduševljeni i to je u stvari krajnji cilj koji želimo postići kod djece na STEM akademiji. Britanski ambasador je čelnike Visoke škole računarstva i poslovnih komunikacija Empirika upoznao sa jednim od segmenata programa kojeg Velika Britanija namjerava provesti u osnovnim školama pod nazivom Škole za 21. vijek, a to je da će učenici starosti od 10 do 15 godina dobiti mikrobit uređaje, džepne računare,
koji će mladim ljudima pomoći da nauče nove digitalne vještine i vještine programiranja na zabavan i interaktivan način. Evo, mi smo tu da se uključimo i da pomognemo i ministarstvima obrazovanja i školama kao društveno odgovorna firma da se što ranije i u drugim školama i druga djeca susretnu sa ovakvim projektima. STEM akademiju trenutno pohađa 50 polaznika, u narednoj 6. generaciji se očekuje isto toliko, a do sada je diplomiralo 250 djece. Pripadnici uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona danas su izvršili pretrese na 9 lokacija na području Tuzle, Gradačca, Živinica, Kladnja, Lukavca i Srebrenika. Prilikom pretresa pronađeni su i privremeno oduzeti predmeti koji se dovode u vezu s izvršenjem krivičnog djela ili prekršaja, i to 2 vazdušne puške i 3 gasna pištolja sa municijom, puška ručne izrade, vojnički nož, 2 čamca i ribarsku opremu te određenu količinu droge, ekstazi i kanabis. Uhapšeno je 9 osoba protiv kojih će biti poduzete zakonske mjere sukladno krivičnim djelima za koja se sumnjiče, saopćeno je iz uprave policije kantonalnog MUP-a. U nastavku dnevnika, udruženje Eurorom Tuzla u naredne 2 godine pružit će podršku obrazovanju 85 učenika romske nacionalne manjine. Predstavljanjem romana koji su u izboru za nagradu Meša Selimović počeli 19. književni susreti Cum Grano Salis. Sutra malo da umjereno oblačno i sunčano vrijeme, u istočnim područjima moguća kiša. Industrijska zona Maline bogatija je za još jedan poslovni objekat. U prodajnom centru Mamić posao je dobilo 12 radnika. Prodajni centar Mamić prostire se na 2000 kvadratnih metara. Porodična je kompanija s tradicijom već 18 godina. U ovom objektu je trenutno zaposleno 12 novih radnika u firmi Mamić i ovaj objekat zapošljava još 50 ljudi sa inostranim partnerom na proizvodnji autodijelova. Znači, ovo je naš jedan doprinos opstanku ljudi na ovom području, opstanku mladih, očuvanju Bosne i Hercegovine i poboljšanju životnog standarda ljudi i građana opštine Živince. U izgradnju prodajnog centra utrošena su kreditna i lična sredstva. Ukupna investicija vrijedna je 1,5 milijuna maraka. Podršku je pružio i grad Živinice. Živinice lagano prerastaju u jedan brend koji može ponuditi svim sugrađanima na Tuzlanskom kantonu u potpunosti sve. I to je ono što je danas najvažniju poruku koju trebamo poslati uz, dakle, otvaranje novih radnih mjesta u realnom sektoru. Želim napomenuti da je u Živinicama od početka ove godine otvoreno 18 ovakvih i sličnih kompanija i gdje je uposleno negdje oko 600 radnika u realnom sektoru. Moramo se zahvaliti društvenoj zajednici općine Živinice na podršci koju sam imao ovdje i investicija oko 1,5 milijuna maraka. Kompanija Mamić zapošljava 22 radnika u 4 prodajna objekta, 3 u Živinicama i 1 u Banovićima. Društveno je odgovorna firma koja mladima pruža priliku da se zaposle u svojoj sredini. Svi oni koji ozbiljno rade u ovoj državi, svi oni koji misle dobro u ovoj državi, imaju prostora u ovoj državi, ambijent se stvara, evo vidite, ovdje smo u jednoj industrijskoj zoni koja se razvija u Živinicama i preporučujem svim mladima da ostaju ovdje, da razvijaju svoj biznis, a uspjeh će biti neminovan. Domaća proizvodnja tepiha te veći broj radnika cilj je koji narednih godina nastoje ostvariti u ovoj kompaniji. Podrška Romima, učenicima srednjih škola kroz stipendije, mentorstvo i tutorstvo naziv je projekta koji će u naredne 2 godine implementirati udruženje Eurorom Tuzla. Projekat finansira Romski obrazovni fond sa oko 160.000 eura. Zahvaljujući financijskoj i tehničkoj podršci Romskog obrazovnog fonda, 85 srednjoškolaca romske nacionalne manjine iz Tuzlanskog kantona u ovoj i narednoj školskoj godini imaće stipendije. Djeca će imati stipendiju u iznosu od 40 eura mjesečno. Svako dijete će imati mentora koji će ga pratiti tokom njegovog obrazovanja da bi mu pomogao da se lakše integriše u sam školski sistem, kao i da mu mentor pomogne prilikom upisa
na visoko obrazovanje za one učenike koji su u završnim razredima. Djeca će imati i tutora koji će im svakodnevno biti na raspolaganju za napredovanje u nastavi, navodi Jusić. Oni su pomogli Elvisi Jusić da nakon srednje škole upiše fakultet. Ne bi upisala pravni fakultet da nisam imala neku podršku od udruženja i od svojih mentora i tutora. Konkurs za stipendiranje otvoren je 2. i trajeće do 25. septembra. Učenici, odnosno njihovi roditelji, moraju ispuniti i određene uslove. Jedan od njih je da se izjašnjavaju kao pripadnici romske nacionalne manjine, navodi Jusić. Ove stipendije su i uslovne stipendije tokom školovanja djeteta, jer dijete ne smije da ima više, ne treba da ima više od 14 neopravdanih časova do polugodišta, odnosno 3 negativne ocjene, jer mi u tom trenutku zaledimo stipendiju dok se učenik, odnosno dijete ne popravi i na taj način ponovo mu dajemo stipendije i to je se pokazalo uspješno. Ukoliko Romima koji se žele obrazovati pružimo podršku i ojačamo ih u nastojanjima da završe srednju školu i upišu fakultet, možemo reći da smo napravili pravi korak za njihovu egzistenciju i ostanak u Bosni i Hercegovini, kaže Jusić. Također je najavio i povezivanje učenika koji neće nastaviti školovanje na fakultetima sa privrednicima našeg kantona, a sve u cilju bolje mogućnosti zapošljavanja. Projekat Podrška Romima učenicima srednjih škola kroz stipendije mentorstvo i tutorstvo finansira Romski obrazovni fond sa oko 160.000 eura, a implementira ga Udruženje Roma Eurorom Tuzla. Sredstva su planirana za ovu i narednu školsku godinu. Isplata penzija za mjesec august počinje sutra 5. septembra, saopćeno je iz Federalnog zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja. Najniža penzija iznosi 371 marku, zagarantovana 465, a najviša 2174 marke. Za isplatu je osigurano oko 185 miliona maraka. Danas su zvanično u Tuzli započeli 19. međunarodni književni susreti Cum Grano Salis. Do subote 7. septembra planiran je niz zanimljivih promocija aktuelnih i odabranih književnih dijela, zatim razgovora i predstavljanja. Tokom dana promovisane su knjige Hatidža Mileta Stojića i Arabeske od vode Hadžema Hajdarevića. Mile Stojić, književnik i ovogodišnji predsjednik žirija za dodjelu nagrade Meša Selimović, je predstavio svoje djelo Hatidža iz 2019. godine. Bilježimo podatak da je ovo pjesmo u 19 odjeka posvećena srebreničkoj majci Hatidži Mehmedović, autorovoj heroini današnjeg vremena. Na dan kada je stigla vijest o njenoj smrti u znak pijeteta, Stojić je na svom Facebook profilu postavio pjesmu Hatidža, koja je nakon viralnog odjeka prevedena na skoro 20 svjetskih jezika. Oni su objedinjeni u ovoj knjizi poklonjenoj Memorijalnom centru u Potočarima. Naravno da nisam očekivao toliko velik odziv, jer tu je pjesma prevedena na 19 jezika i to je neki, rekao bih, jedinstven eksperiment kod nas. Ja sam zadovoljan i sretan što je ta knjiga izišla, to je jedna posebna knjiga. To je pokušaj jednog spomenika jednoj velikoj ženi koju se nazva antičkom heroinom našeg vremena. Sad poslije održana je još jedna književna promocija. Riječ je o djelu Arabeske od vode Hadžema Hajdarevića. U knjizi je 10 ciklusa, svaki po 40 pjesama. Jezik, ljubav, Adem i Hava, grijesi, vrt, putovanje, voda, vjera, život, poezija. O ovom svježe štampanom književnom djelu govorili su Sead Dusić i Elvir Musić. Esejst, prozni pisac i selektor za Bosnu i Hercegovinu ovogodišnjih književnih susreta Hadžem Hajdarević ističe da je riječ o vrtoglavoj pjesničkoj avanturi sa starom, a neumrlom formom Perzijske četvorke i vanjskim i unutrašnjim kompliciranim rimama. Sve vrijeme sam pisao ono što sam volio da pišem i ima nekih momenata kada je bilo jako teško uspostaviti punu relaciju s onim što se osjeća i što se može napisati, a ponekad ima lijepih trenutaka kad se izuzetno uživa u onome što se piše. Jedno od tih momenata onog punog uživanja u procesu određene književne kreacije, to je recimo pisanje soneta, ili u posljednje vrijeme što sam radio, to je pisanje
rubaije kao jedne zanimljive orijentalne književne forme. Večeras u 20 sati na istom mjestu u Međunarodnoj galeriji portreta planirani razgovor sa književnicom Martinom Linarević-Sopta. Dnevnik je završen, hvala za pažnju. TV, moja brza ušteda. Vi birate veća brzina, manji troškovi ili dodatni paket besplatno uz dodatni poklon za sve. Moj izbor je moja TV. BH Telekom, moja priča. Mesto direktno sa farme, uvijek svježe voće i povrće i još 30.000 artikala čeka vas u marketima i hipermarketima Bellamy Onyx. Uz bogatu ponudu i izuzetno niske cijene, Bellamy Onyx svakodnevno nudi artikle dodatno snižene na akcijama. Bellamy Onyx, mjesto gdje je kupac kralj. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine obavit će večeras u 20 sati i 30 minuta na stadionu Bilino polje u Zenici službeni, odnosno posljednji trening za utakmicu protiv Lihtenštajna, koja se u okviru kvalifikacija za evropsko prvenstvo igra sutra na istom stadionu od 20 sati i 45 minuta. Naša selekcija u ovaj susret ulazi kao veliki favorit, ali i sa imperativom pobjede. Nakon duela sa Lihtenštajnom, izabranici selektora Roberta Prosinečkog u petak putuju u Jerevan, gdje će već u nedjelju u 15 sati odigrati susret i sa selekcijom Armenije. Trenutno u grupi naša reprezentacija je četvrta sa 4 boda, Lihtenštajn je posljednji bez bodova, dok Armenija ima 6 bodova i nalazi se na trećoj poziciji. Jučer je predstavljen logo svjetskog prvenstva u fudbalu 2022. godine i koje će se održati u Kataru. Zvanični logo svjetskog prvenstva 2022. predstavljen je na svečanosti održanoj u katarskoj prijestolnici Dohi. Logo je također predstavljen i na videosnimku koji je objavljen na zvaničnoj internet stranici FIFA. U saopćenju FIFA se navodi da se logo sastoji od ukupno 8 boja koji simboliziraju 8 stadiona na kojima će se igrati mečevi svjetskog prvenstva kao i znak beskonačnosti. Svjetsko prvenstvo u fudbalu 2022. druge, na kojim će nastupiti 32 reprezentacije, trajaće od 21. novembra do 18. decembra. Najbolji bosansko-hercegovački atletičar Amel Tuka slavio je utrci na 800 metara na međunarodnom atletskom mitingu World Challenge u Zagrebu, u okviru kojeg se održava i 69. memorial Borisa Hanžekovića. Tuka je ostvario rezultat 1.44.78, što je jedan od najboljih rezultata ovog međunarodnog atletskog mitinga. Drugi je bio Poljak Marcin Lewandowski, koji je istrčao 1.45.28, a iza njega Wesley Vasquez iz Portorika sa vremenom od 1.45.34. Rekord staze drži Nije Lamos iz Botsvane, koji je prošle godine utrku istrčao za 1.44.08. Ekstra vijesti iz BH Telekoma. Dobro je biti na konju, a na 200 konja još i bolje. Zamijenite karticu tokom akcijskog perioda i doživite ekstra brzine uz 4G+. Uživajte u 10 puta bržem streamingu, downloadu i uploadu. Više informacija o akcijskim pogodnostima na bhtelekom.ba. BH Telekom, moja priča. U Bellamy Onyx marketima potražite ruksak plus 10 sveski gratis 11,50 km. Kafa Instant El Cafe 200 grama 6,95 km. Krema Solea 60 ml 1,50 km. Čokolada Delirium 28 grama kutija 1,90 km. Bellamy Onyx, mjesto gdje je kupac kralj. Za razvoj stručnih kompetencija i znanja, Fakultet zdravstvenih nauka, Kalus u Tuzli.
Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. U Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana uz nešto više oblačnosti u centralnim i istočnim područjima može pasti i malo kiše ili kratkotrajni pljusak. U Hercegovini, zapadnim i jugozapadnim dijelovima, sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Jutarnja temperatura zraka od 7 do 13, na jugu do 16 stepeni, a najviša dnevna od 20 do 26, na jugu i sjeveroistoku zemlje do 30 stepeni. Malo do umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Tokom dana uz nešto više oblaka u istočnim područjima može pasti i malo kiše ili kratkotrajni pljusak. Jutarnja temperatura zraka od 10 do 15, na jugu zemlje do 18 stepeni, a najviša dnevna od 19 do 25, na jugu i istoku do 30 stepeni. Velika akcija u Grgapromu. Komode 150, namještaj za odlaganje za dnevnu sobu od 180 maraka. Ekstra niske cijene kuhinja, spavaćih soba, sjedećih garnitura, trpezarijskih stolova i stolica, dječjih soba i kancelarijskog namještaja. Visoka kvaliteta po najpovoljnijim cijenama. Vaš Grgaprom Živinice. Postepena stabilizacija ugodno će djelovati na većinu populacije, a tegobe kod osjetljivih osoba dodatno će se umanjiti. Opšta slika će biti ljepša u Hercegovini i na zapadu, dok će u unutrašnjosti povremeno tmurno vrijeme uzrokovati manje probleme osjetljivim osobama. Moguće su slabije reakcije na promjenu u vidu glavobolje, nervoze i dekoncentracije. Kolovoz je mjestimično vlažan, a frekvencija vozila pojačana u gradskim centrima. Vozačima skrećemo pažnju na učestale sitnije odrone zemlje ili kamenja. Na svim putnim pravcima savjetujemo prezniju vožnju, prilagođenu uslovima na putu. Tokom dana u tunelu Vranduk 2 na magistralnom putu M17 Zenica Nemila saobraća se jednom trakom naizmjenično, a zbog povremeno pojačanog prometa vozila moguće je formiranje dužih kolona u oba smjera. Na graničnim prijelazima zadržavanje nisu duža od 30 minuta. Iz sigurnosnih razloga obustavljen je saobraćaj za teretna vozila i autobuse na saobraćajnicama prema i od mosta graničnog prijelaza Vrčko Gunja.